Od 30. juna do 3. jula u podkozarskom selu Piskavica i Banja Luci održava se 13. Kozara etno festival. Upoznaj tradiciju, doživi kulturu, a 2. jula na tvrđavi Kastel vas čeka Etno Fusion Stage i Šazala Kazu. Poštujući tradiciju, vrijedimo više. Kozara Etno. Vrijeme je i za prvog gosta u našem studiju. Banja Luka je spremna za 13. po redu Kozara Etno Festival, koji će se održati od 30. juna pa sve do 3. jula u podkozarskom selu Piskavica, ali i na tvrđavi Kastel. Da li je sve spremno za ovaj festival, šta nas sve očekuje, reći će nam naš večerašnji gost. Sa nama je Mladen Šukalo ispred turističke organizacije grada Banja Luka. Mladene, dobroveče, dobrodošli u Banja Lušku hroniku. Dobroveče. Evo na samom početku da potvrdimo još jednom, da li je sve spremno za 13. po redu Kozara Etno Festival. Pa mi smo uigran tim već 13. godinu za redom. Naravno, sve je spremno. Gosti nam kreću dolaziti već sutra, tako da imat ćemo nekih i programa prije samog početka festivala, ali evo, 30. jun i 1. jula u podkozarskom mjestu Piskavice, kao što ste rekli, počinje festival, znači sa oko 450 učesnika, 8 zemalja svijeta. Amaterski dio programa, kulturnička društva, pjevačke grupe, izlagači na etnotržnici, takmičari u tradicionalnim sportskim disciplinama, sve će se to dešavati u jednoj ruralnoj sredini. Naravno i prikaz običaja prosidba, koja je i tema ovogodišnjeg festivala iz ciklusa svatovskih običaja, a 2. jula i 3. jula na tvrđavi Kastel u Banja Luci, ljetna pozornica. Evo, upravo tada na tvrđavi Kastel dešava se i taj Etno Fusion, je li tako? Pa tako je. Mi smo od prošle godine uveli dio festivala koji pod nazivom Kozara Etno Fusion ili fuzija upravo tog izvornog kulturnog stvaralaštva i modernog, kako bi privukli prije svega urbanu publiku. Više ih zainteresovali i za izvorno kulturno nasljeđe. Za sada Kozara Etno Fusion se bazira na muzičkom stvaralaštvu. Ove godine će nam se predstaviti orkestar Radničko kulturno-umjetničko društvo Proletijer sa repertoarom svjetske muzike, a to će biti samo uvertira za ono što slijedi, a slijedi DJ dvojac Šazala Kazu, koji upravo kroz elektronsku muziku i balkansku izvornu muziku stvaraju jedan novi, da tako kažem, proizvod, zanimljiv sigurno za urbanu publiku i naravno sve ostale koji vole tu fuziju, odnosno tog spoja tradicionalnog i modernog. Evo, upravo taj Etno Fusion prošle godine je bio pun pogodak, hajmo reći tako. Dosta publike je bilo oduševljeno, dosta publike je se odazvalo i bilo na Kastelu. Pa jeste, iako taj odaziv nije onakav bio kao što smo mi očekivali, pored veoma zanimljivog line-upa koji je tada bio, kao što je recimo bugarska oratnica Teodulija iz Srbije i banjalučki Sopot. Jednostavno, možda ljudi nas još uvijek ne prepoznavaju kao Kozara Etno Festival, kao program koji je namijenjen upravo ovoj urbanoj publici, nego više nas percipiraju kao u tom smislu izvorno kulturno stvaralaštvo, ali mi vjerujemo da će se ta slika promijeniti i evo, 2. godina je tek za redom. Kozara Etno Fusion će se naravno razvijati u budućnosti i ta manifestacija neće biti samo, da tako kažem, kroz muziku, nego i kroz druge oblike umjetničkog stvaralaštva, kao što je recimo i slikarstvo, moda, ples, moderni plesovi u kombinaciji sa tradicionalnim, tako da prostora za razvoj tog dijela festivala ima mnogo. Evo, ove godine je odlična prilika da svi naši sugrađani se upoznaju sa tim spojem tradicionalnog i modernog. Pa jeste, evo, ja pozivam sve da dođu na tvrđavu Kastel 2. jula, ljetna pozornica od 21 čas, i ulaz je besplatan, tako da svi oni koji vole i tradicionalno i moderno mogu da se upoznaju sa tim dijelom programa. Evo, još samo za kraj da kažemo, odakle dolaze sve učesnici, iz kojih zemalja? Pa ove godine imamo učesnike iz 8 zemalja. Tu su Bjelorusija, Srbija, Slovenija, Bugarska, Grčka, Etiopija, Eritreja, Bosna i Hercegovina naravno, tako da sve o svemu biće bogatstvo, zanimljivo. Tako je. Hvala puno što ste odvojili svoje vrijeme, što ste došli upravo na Elta televiziju da najavite Kozara Etno Festival. Mi se svakako vidimo tamo. Hvala vama.